Fudbalski klub Željeznica iz Trnova osnovan je 1971. godine. Od osnivanja nije prekidao svoj rad izuzev ratnih dešavanja, a susretao se i u postratnom periodu i kasnije sa nizom problema, što nije pokolebalo igrače i upravu kluba da nastave sa radom. Obilježavanje 50. rođendana počelo je revijalnom utakmicom između aktuelnog sastava kluba i veterana. Iako je rezultat bio u drugom planu, omladinci su slavili rezultatom 6-3. Događaj je pratio veliki broj građana dajući podršku i igračima i klubu. Predsjednik fudbalskog kluba Željeznica iz Trnova Miroslav Bjelica istakao je da je ovo veliki dan za fudbalski klub, ali i za opštinu Trnovo i grad istočno Sarajevo. Ovo je danas za nas veliki dan za naš klub, za našu opštinu, za naš grad istočno Sarajevo. Evo možete da pogledate iza koliki je broj došao veterana, koliko je došlo prvotimaca, simpatizera na tribinama. Vjerujte mi da je poseban ovaj događaj. I najviše o tome govori to prisustvo ljudi koji su danas ovdje došli. Nekadašnji fudbaleri Željeznice rado su se odazvali proslavi 50. rođendana kluba. Ističu da su se kroz klub afirmisali mnogi kvalitetni igrači koji su kasnije svoj sportski put nastavili u drugim svjetskim sportskim kolektivima. Neđo Golijanin je u klubu od osnivanja. Drago mi je što sam danas dio ove ekipe i dio ove priče koja je počela 71. godine. 50 godina u postojanju jednog kluba nije mala stvar. Ja sam tu od prvog dana do 96. godine, tako da sam jedno 25-26 godina igrao aktivno. Bio sam i predsjednik kluba, prvi predsjednik kluba poslijeratni, tako da sam, što se kaže, prošao sve generacije od prvog do ovoga jubileja. Kroz Željeznicu je prošlo dosta dobrih igrača koji su se afirmisali u drugim klubovima, na primjer u Željezničaru, igrao Siniša Škraba, Radovan Vlaški u Famosu. Mnogi su otišli vani pa su igrali u manjim klubovima u Njemačkoj, u Holandiji, u Švicarskoj i tako. Što se tiče potencijala Željeznice, uvijek smo imali neki kvalitet, međutim to nije pratila dovoljna količina novca, odnosno nije se imalo dovoljno para ni stručnog kadra da bi išli na neki veći rangove. Međutim, takmičili smo se u opštinskoj, međuopštinskoj regionalnoj ligi, tako da je to bila jedna vrlo dobra i perspektivna ekipa. Za sada, šta da kažem, sada Trnovo u ovim uslovima i kako teško opstaje, tako i klub koji ima problema i financijski i igračkog kadra. Dosta omladine se iselilo i tako da jednostavno nema dovoljno kadra, što je žalosno za ovaj klub i za ovu regiju. Moj apel je da omladina se uključi u klub i da da svoj doprinos opstanku ovoga kluba koji je vrlo poželjan na ovim prostorima. Dragan Bjelica je u klubu od 2007. godine. Kako kaže, u fudbalskom klubu Željeznica i danas igraju talentovani i perspektivni omladinci koji bi mogli ponoviti slavu Siniše Škrabe, Radovana Vlaškog i drugih starijih kolega. 50 godina obilježavam ove godine, znači cijelo Trnovo slavi, tako da ovo veliki jubilej za samo mjesto, za sam klub koji je iznjedrio mnoge fudbalere, privrednike, samim tim ljude ovog mjesta. Načelnik opštine Trnovo Dragomir Gagović istakao je da je Trnovo prepoznatljivo po fudbalskom klubu Željeznica i da se jubilejom od 50 godina neprestanog rada malo koji klub može pohvaliti. To je jubilej koji malo koja još ne može reći da ima kad su pitanju ovakvi sportski kolektivi. Nije malo, znači Trnovo je malo mjesto i Željeznica je klub koji je osnovan 71. godine, znači nikad nije prekidao rad, čak ni u ratu. Kad smo imali kup utakmice, to je jedan kolektiv na ponos svih nas, znači Trnovo je prepoznatljivo po fudbalskom klubu. Tako da ta jubilej je za nas značajna, mi smo se danas organizovali da ga dostojno proslavimo. Tu su sve generacije koje su u proteklom periodu igrale ili su bile vezane za klub. Vidite i kad su utakmice redovno, kad se igra, ovdje bude par stotina gledalaca s obzirom na onaj broj stanovnika koje Trnovo ima, može se reći da su uvijek utakmice posjećene, a danas je ona izašla posebno zato što malo te ne, svake porodice ima neko ko je igrao ili bio vezan za klub.
tako da su, evo imate tu i dede i unučari, praunučari, ima tu igrača, evo malo te ne 70 godina koji se, imate Neđa Boljana koji je 53. godišta, znači on još uvijek aktivno, u stvari neaktivno, nego igra onaj u dvorani, svaki dan onaj ima kondicije. I ne samo on, znači Trnovo je prepoznatio po tom što voli sport i ne samo fudbal. I u drugim onaj sportom imaju puno uspjeha naši takmičari. Nakon revijalne utakmice u Centru za kulturu Trnovo održana je svečana akademija na kojoj su građani mogli pogledati film Prvih 50. Prema riječima autora Dejana Kerlete, film govori o početcima, životu i radu kluba. Nakon prikazivanja filma dodijeljena su jubilarna priznanja i zahvalnice zaslužnim pojedincima. Veliko zadovoljstvo je što smo dobili poziv da uzmemo učešće u obilježavanju 50 godina kluba Željeznice iz Trnova, što nam predstavlja jedan veliku čast i izazov, dakle, da napravimo jednu lijepu priču, jer smatramo da je priča vezana za fudbalski klub Željeznice jedna od najljepših priča ispričanih iz Trnova, s obzirom ako znamo koliko je Trnovo pretrpilo stradanja i svega onoga lošega prethodnih decenija. Tako da je ova Željeznica zaista jedna priča koja daje jednu nadu da će sve to ići nekako bolje, da će se mlađi uključivati. Kao što te reći jedan od sagovornika, treba održati tu tradiciju pa koliko nas ima. Dakle, ako to nema dovoljno za veliki fudbalski klub, dajte da se onda fokusira na fudbal, da ta priča živi, i vjerujemo da će to tako biti. Što se tiče samog filma, mi smo ga podijelili u nekoliko segmenata. Imali smo tu sreću da imamo među sagovornicima neke od ljudi koji su bili u toj prvoj postavi fudbalskog kluba Željeznica, koji su nam se za naš film prisjetili prve zvanične utakmice, nekih prvih detalja, ali isto tako i ljudi koji su vodili klub u posebno teškim vremenima, u ratu, nakon rata kada je ponestajalo svega, najmanje nade, oni su uspjeli da ispričaju tu neku svoju fudbalsku priču. Tako da mi sve to donosimo u nastavku i naravno akcenat stavljamo na posljednju ovu deciju, na rezultate, koje sjajne rezultate koje pravi ovi mladi momci vezano i za mali fudbal. Tako da, eto, jedna lijepa priča iz Trnova. Vjerujemo da će svi uživati, oni koji budu imali prilike da gledaju ovaj film pod nazivom Prvih 50. Sekretar fudbalskog kluba Željeznica Slobodan Elec istakao je da je jubilej od 50 godina postojanja treba biti čast i ponos svim stanovnicima opštine Trnovo. Danas slavimo 50 godina kluba, to je jedan izuzetno veliki događaj za ovakav klub koji potiče iz jedne male opštine koja je preživjela mnogo teških situacija tokom rata i posleratnih dešavanja od političkih pritisaka i slično. Okupili smo danas mnogo generacija, od samog početka kluba, tu su neki najstariji članovi kluba do ovih najmlađih. Igrali smo jednu revijalnu utakmicu koja je pokazala samim tim i duh ovog kluba i ove opštine. Postoji sekcija kluba malog fudbala Željeznica od 2017. godine. Plasirali smo se u prvu fudbal ligu Republike Srpske i naša ambicija je postati stabilan prvoligaš, a samim tim i pokušati ostvariti ambiciju prema naprijed, a to je Premier liga. Što se tiče samog kluba, poboljšali smo organizaciju, doveli mnogo pojačanja i nadamo se najboljim rezultatima na ovu godinu. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić čestitao je rukovodstvu i igračima fudbalskog kluba Željeznica 50. rođendan i naglasio da će grad Istočno Sarajevo pomoći izgradnju sportskog centra u krugu stadiona fudbalskog kluba Željeznica. Zaista velika stvar danas 26.9. 50 godina fudbalskog kluba Željeznica ovdje u Trnovu. Nije mala stvar kad neko slavi 50 godina, čak i kad je fizičko lice, a kamoli kad je pravno lice, i to u kontinuitetu. Meni je drago da imamo ovakav fudbalski klub u gradu Istočnom Sarajevu. Drago mi je da oni i dalje uspješno funkcionišu. Evo, na neki način smo se ove godine kao gradska uprava, zajedno naravno sa odbornicima Skupštine opštine Trnovo koji participiraju u gradu, potrudili da to uveličamo. Mislim da ćemo nekih 200.000 maraka izdvojiti iz budžeta za podršku izgradnje sportsko-poslovnog objekta na samom fudbalskom stadionu. Ono što bude nedostajalo dodaćemo, tako da ono što se može nadati da će u 51. godini svog trajanja ovaj klub funkcionisati još bolje, još stabilnije u tom infrastrukturnom smislu, ali ono što ipak mislim da je najbitnije jeste da okupi što je veći broj omladine odavde iz Trnova, da zaista ima sve selekcije, kako pionirsku, tako juniorsku, a potom i seniorsku, i da se bez problema takmiči u svim rangovima u kojima treba. Ubeđen sam da
da podrška niti lokalne zajednice, odnosno opštine Trnovo, niti grada Istočno Sarajevo neće izostati. Futsal sekcija fudbalskog kluba Željeznica ove godine igraće prvu futsal ligu Republike Srpske, a prvi tim se nalazi u regionalnoj ligi Jug Republike Srpske i čeka dalji razvoj situacije, odnosno da li će liga ove godine biti organizovana. Rad kluba podržava lokalna zajednica, a igrači i uprava kluba svojim dobrim rezultatima predstavljaju i pokazuju lijepu sportsku sliku opštine Trnovo.